oružane vojske na Republiku Bosnu i Hercegovinu, da dođe im u grad Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je teži i koji će u stvari biti uzrokom da možda nekom drugom hađi ne dođu njegove stvari. Sa područja muftijstva Trančkog ove godine na hađ, ako Bog da, odlazi 84 hađija, s tim da je njih 5-6 i nakon glavnog termina se prijavilo na hađ. I evo, kao što smo čuli danas na seminaru od direktora Ureda za hađ i umru, još uvijek postoji određeni broj mjesta, tako da pozivamo sve naše hađije sa područja muftijstva Trančkog koji su u mogućnosti i imaju dovoljno sredstava da još imaju priliku da se prijave i da i ove godine odu na hađ. Hvala Allahu Dželešanuhu, iako je ograničen broj mjesta za svaku zemlju, za svaku državu, eto, nama je se ukazala prilika ove godine da još određeni broj hađija može da ide, pa Allah najbolje zna kome je suđeno, ko će možda i u ovom zadnjem trenutku, čija će dova biti kabul, pa da bude od onih koji će biti Allahov gost, čije će dove biti primljene. Konačno, Allah Dželešanuhu podario me ono što sam dugo već i želio i nadao. 27. noć dobio sam obavijest nakon drugog pokušaja prijave na konkursa Ureda za hađa i umre da sam postao dio član ljekarske ekipe koja će biti, ako Bog da, Allahov gost ove godine. Odlučio sam se ove godine za hađ, pošto mi ide i kćerka i zet, pa smo onda se odlučili zajedno da idemo svi. Znači, malo mi, koji lakše, oni su dosta mlađi od mene, pošto mi je to najstarija kćerka. Šta ja znam, kažem, to mi je životna želja bila i drago mi je, znači, što mi je Allah omogućio i sredim i materijalno i ovako obezbijedi me da mogu obaviti hađ. Da ustupi mjesto koje ona bila predvidjela da se ona ukopa tu pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem i svoga babe, da on kao velikan islama ima tu privilegiju. I ona mi je dozvolila.